Sve vas pozdravljam. Mislim da je razlog za donošenje ovog zakona prije svega leži u svjesnosti vlasti da je Fond penzijskog i invalidskog osiguranja Republike Srpske nažalost neodrživ. Evo, prije mene su imali odlične diskusije kolegica Jelena Trivić i kolega Zoran Vidić. Postavljene su neka pitanja pa se nadamo da ćemo dobiti odgovore u završnoj riječi. Svi mi dobro to već znamo, da bi penzioni fond bio održiv i da bi normalno funkcionisao, neophodno je da zaposlenih bude bar 3 puta više, a neki idealni odnos je 1:7. Međutim, nažalost, to kod nas nije slučaj, a nije ni u našoj bratskoj Srbiji, jer i tamo je sada odnos penzionera i zaposlenih 1:1, kao što je u Republici Srpskoj, možda samo za neki promil povoljnije u Republici Srpskoj odnos broja penzionera zaposlenih 1:1,17, tako nešto mislim. Jer mi imamo 265.000 penzionera, a možda 269.000 zaposlenih. Tako da treba tražiti načine da se zaustave masovni odlasci u inostranstvo radno sposobnog stanovništva kako bi se u bar nekoj mjeri održao balans u smislu zaposlenih i penzionera i da bi se mogle penzije isplaćivati sadašnjim korisnicima, jer mi ako dočekamo koji trebamo da idemo u penziju, mislim da je tu mrka kapa da ćemo biti onemogućeni da uživamo tu penziju. To govore sve prognoze, jer je migracija stanovništva, odliv stanovništva, radno sposobnog stanovništva tako veliki da u suštini ne znamo ko će i zaraditi tu penziju i neće biti više tog principa međugeneracijske solidarnosti. Čak analiza i projekcija tržišta rada koju je radila Unija poslodavaca pokazuje da broj penzionera raste brže od broja zaposlenih, što će se nastaviti i dalje. To je njihova pretpostavka prema njihovim istraživanjima, pa se kaže da je procena će 2022. godine biti 285.000 penzionera, a 270.000 zaposlenih, što će činiti 0,95% zaposlenih radnika na jednog penzionera. Ovo je stvarno poražavajući podatak i stvarno odavno se upalio crveni alarm da se nešto uradi, pa evo taman i sa ovim zakonom, nacrtom ovog zakona koji je danas pred nama narodnim poslanicima. Još jedan podatak zabrinjavajući, a to je da samo 15% radno sposobnog stanovništva u Bosni i Hercegovini, a samim tim i u Republici Srpskoj je 15%. To je stvarno mali procenat i to je zaista za zabrinuti se i za Bosnu i Hercegovinu i Republiku Srpsku. Uslijed izostanka prilika građani napuštaju zemlju, a posebno obrazovani i kvalifikovani mladi ljudi, znači čime se radna snaga dodatno smanjuje, a problem dodatni je i što Republika Srpska kontinuirano bilježi nisku stopu i pad direktnih stranih investicija, a ove investicije su se pokazale kao ključni pokretač ekonomskog rasta i stvaranja radnih mjesta. Međutim, nažalost, toga u Republici Srpskoj nema, pa ne znam, evo, ko će se sjetiti kad je kod nas došao neki investitor. Evo, u mom Trebinju posljednje 3 godine nije došao ni jedan jedini investitor. Taj što je došao već je davno otišao iz tekstilne industrije. I to je ono gdje se mi zaista moramo zabrinuti. Dugoročna finansijska održivost penzijskog sistema Republike Srpske je ugrožena. U kratkom i srednjem roku poboljšanje može da se obezbedi ubrzanim privrednim rastom, povećanjem zaposlenosti i zarada, većim obuhvatom osiguranika, smanjenjem sive ekonomije, poboljšanjem fiskalne discipline, to jest naplate doprinosa. Ipak, u dugom roku prevladava uticaj negativnih demografskih tendencija. Razmjere starenja i smanjenje broja stanovništva Republike Srpske su dramatične i najozbiljnije pozivaju na hitno utvrđivanje pronatalitetne politike ne samo radi penzijskog sistema. Penzijski sistem, uprkos ekonomskom napretku bez reformi, teško može da odgovori i na ove izazove. Ovo vjerovatno zvuči svima poznato, a ovo je
rečeno još 2009. godine. Znači, prije 10 godina je ovo napisano u strategiji reforme penzijskog sistema u Republici Srpskoj i evo, do dana današnjeg možemo reći da se ništa nije ni desilo. Orijentacije radi. Prema analizi tržišta rada, prezentovano na nedavno održanoj konferenciji tržišta rada stanje i izazovi, broj radno sposobnih 2009. je iznosio 927.000, a sada iznosi nešto više od 800.000. Pogledajte ovih poražavajućih podataka. Procijenjeni broj djece do 15 godina tada je bio oko 169.000. Nažalost, sada je on manji od 100.000. Istina, od 2009. do sada je povećan broj zaposlenih za nekih 40.000, ali se sličan broj povećao i kad su u pitanju ljudi koji su otišli iz ove zemlje. Tako da su ovo zaista alarmantni podaci. U Srbiji, koliko znam, postoji 6 dobrovoljnih penzijskih fondova i oni su se pokazali kao dobro rješenje, to je činjenica. Znači, dobro je što je ovaj nacrt zakona došao pred nas. Međutim, zabrinjavajuće je ono što je rekao kolega Vidić. Evo da bračni par radi u Vladi Republike Srpske, to kad čuje običan radnik, kaže oni rade u Vladi Republike Srpske, mogu šta god hoće. Međutim, ne mogu, jer su i ta primanja postala mala da bi se ispunjavale one osnovne životne obaveze. I vjerovatno u cilju promocije dobrovoljnog penzionog fonda, koji je kod nas u Republici Srpskoj relativna nepoznanica, odlukom Vlade, koliko znam, zaduženo sva ministarstva da budžetske korisnike prijave na penzijski plan Republike Srpske. Ne znam da li istina, ja sam to pročitao negdje. Koji će biti sastavni dio Europskog dobrovoljnog penzionog fonda. Ukoliko bi svi pristali na još jednu penziju pored redovne, to bi na mjesečnom nivou opteretilo budžet Srpske za oko 800.000 maraka, tačnije blizu 10 miliona maraka na godišnjem nivou. Ovaj plan Vlade Republike Srpske za ljude koji primaju platu iz budžeta Republike Srpske bit će sprovodljiv kada se usvoji ovaj zakon od 1. januara 2020. godine, ali možda je u neku ruku ovo i loša poruka, jer ovdje budžetski korisnici onda po ovome imaju sve privilegije u odnosu na radnike koji nemaju ni zagarantovana osnovna prava u privatnom sektoru. Znam mnoge privatne firme gdje radnici ne smiju sindikalno da se organizuju. Znači, u suštini, mislim da je dobro što je došao ovaj zakon u formi nacrta, ali je problem kako će se ostvariti i ko će moći u njega da uplaćuje i koja je to uopšte sigurnost, obzirom, kao što neko reče, a svi znamo da su već propale i robne rezerve i banke i tako dalje. Ali definitivno crveni alarm je odavno upaljen i moramo svi dati svoj puni doprinos, prije svega da bi se spriječio odlazak radno sposobnog stanovništva iz ove zemlje, a to možemo raditi jedino ako stvorimo povoljan prirodni ambijent da bi se ti ljudi mogli zapošljavati ovdje i da bi imali normalnu platu koja će ih stimulisati da ne idu iz ove zemlje, tako da bi se moglo nadati da se može nekako održati fond penzijskog i invalidskog osiguranja. Ističe mi vrijeme. Hvala. Zahvaljujem. Riječ ima narodni poslanik gospođa Gordana Vidović. Izvolite. Hvala, predsjedavajuća. Pa ne znam, evo pred nama je nacrt zakona o izmjenama i dopunama Zakona o dobrovoljnim penzijskim fondovima i penzijskim planovima koji je usvojen još 2009. godine u februaru i za 10 godina ja mislim da javnost ne da nije upoznata, nego evo i mi ovdje koji sjedimo, možda 10% nas je znalo da postoji ovaj zakon i da postoji mogućnost da se uplaćuju sredstva dobrovoljnim penzijskim fondovima. Mislim da je ovo dobro, samo je pitanje
nisam ni obraćala pažnju, ali malo prije sam i pročitala da u članu 2 zakona negdje je to sporno i ja bih voljela da nam neko i odgovori na to, načela na kojima se zasnivaju dobrovoljni penzijski fondovi, prije svega raspodjela rizika ulaganja. Šta to znači? Da li raspodjela rizika ulaganja znači za organizatora dobrovoljnih fondova, odnosno poslodavce koji budu uplaćivali ili za fizičko lice ili na koga se odnosi ovo bi trebalo da nam se pojasni, a na kraju krajeva ni u zakonu to nije pojašnjeno. Ja sam pogledala cijeli zakon, nigdje nije pojašnjeno šta to znači raspodjela rizika ulaganja. Ono što izaziva reakcije i nas poslanika, a i u javnosti se ovih dana moglo pročitati da je, a i čuli smo već da se u školama stigla su obavještenja da se pošalju spiskovi, da se hitno radi na potpisivanju, uključivanju u ovaj fond. I ono što smo vidjeli da će budžetski korisnici u Republici Srpskoj od 1. januara 2020. godine u sistem dobrovoljnog penzijskog osiguranja biti uključeni jer je Vlada donijela odluku o organizovanju penzionog plana za sve zaposlene čije se plate finansiraju iz entitetskog budžeta. Šta to znači? Da li to znači da i mi poslanici, obzirom da smo budžetski korisnici, da ćemo i mi imati ta sredstva? Pored toga, naglašeno je da će svim budžetskim korisnicima od 1. januara biti uplaćivano 20 maraka mjesečno, a taj iznos neće uticati na njihove plate. Mi nismo dobili taj podatak, a ovdje u ovoj istoj Narodnoj skupštini, u ovom istom sazivu smo raspravljali o povećanju plata različitim budžetskim korisnicima. 20 maraka mjesečno za sve budžetske korisnike uopšte nije mali iznos i mislim da je o tome trebalo da raspravlja i ova Narodna skupština. I mislim da bi i Skupština i da smo svi mi za to da se povećaju, jer znamo u kakvom je stanju i penziono-invalidski fond, ali da bismo svi bili za to, ali naprosto treba nam više pojašnjenja. Treba nam više pojasniti na koji način se to radi, na koji način funkcioniše fond i šta to znači za budućnost. Nema pojašnjenja. Ja sam danas pokušala u stvari da nađem na kalkulatoru kako to izgleda u stvari kad bi se ja kao fizičko lice prijavila u penzioni fond i sa godinama koje imam. Tamo mi je navedeno da, evo recimo ja imam konkretno 59 godina, da minimalno bi morala da uplaćujem 7 godina i to iznos od 113,27 maraka da bi nekad dobila 100 maraka penziju. Dakle, nije to pojašnjeno, to moramo imati jasnije i to bi puno značilo u stvari i za privatne poslodavce. I šta to znači za sve ostale radnike, ne samo za budžetske korisnike? Dakle, da kažem ponovo da nisam protiv, ali bi bilo dobro da svi znamo o čemu se radi i da podržimo na način da se povećaju penzije ljudima, jer znamo svi o kakvim se penzijama radi. Također nedostaje nam ovdje u ovom nacrtu zakona ni pojašnjenje, nismo dobili pojašnjenje koliko je do sad fizičkih lica pristupilo fondu. Imamo samo obavještenje neko iz medija, odnosno sa stranice gdje kaže da je 8 korisnika dobilo već penzije iz ovog fonda koji postoji nešto više od godinu dana, a najveći pojedinačni iznos isplaćen je u iznosu od 1300 maraka za korisnike koje je imao 13 mjesečnih uplata. Dakle, to mora biti mnogo javnije. Javnost mora biti upoznata i ja se bojim sada da je ovo užurbano sve ovo što se radi, da se to radi prije svega da se spašava ovaj fond, jer ne vidim drugi razlog zbog čega se tako užurbano radi ako se želi od 1. januara uključiti u taj fond. Također postavlja se pitanje i možda se i o tome može razgovarati, mislim ovdje ima jako malo izmjena ovog zakona, ali šta je sa fizičkim licima koji nisu uplaćivali, koji nemaju ni dana radnog staža ili imaju tek nekoliko godina radnog staža, ali ne mogu da ostvare pravo na penziju? Da li postoji mogućnost da i oni na taj način
uplaćuju sebi i da ostvare kakvu takvu penziju za starost da imaju. Dakle, i to je jedno od pitanja jer imamo masu poljoprivrednih proizvođača, ljudi koji, nažalost, ovaj rat je prekinuo njihov radni odnos, poslije nisu uspjeli da se zaposle, nemaju minimalnih 15 godina radnog staža, možda bi na taj način oni uplaćivali sebi da bi ostvarili bilo kakvu takvu penziju. I još nešto, mislim da se mora mnogo više zaista posvetiti pažnja javnosti, informisanju građana i obezbijediti adekvatnu i dobru informaciju o tome ko snosi sve rizik u slučaju da nešto krene po zlu ovom fondu. Hvala. Zahvaljujem. Riječ ima narodni poslanik gospodin Tomica Stojanović. Izvolite.